Izgradnja gradske saobraćajnice 9. transverzale, koja će povezati prostor Boljakovog potoka sa Alipašinim poljem, omogućit će brži saobraćaj i smanjenje gužvi. Ova transverzala od izuzetne je važnosti za grad. Naš plan je da u toku ove godine završimo 9. transverzalu, ali da završimo spoj 9. transverzale sa autoputem, tako da ćemo imati onda jednu cjelinu saobraćajnu koja će, da kažemo, u Sarajevo od ulice Džemala Bijeća pod autoputa voditi jednom novom saobraćajnicom, 4 trake, 2 sa jedne strane, 2 sa druge strane, uz 2 kružna toka koja gradimo, što će značajno unaprijediti i ubrzati saobraćaj u Sarajevu. Građani nisu zadovoljni dinamikom izvođenja radova. Nema tu kraja, sigurno. Tako, evo rade 2 godine, šta su napravili, ništa. A i ovo vamo, isto raskopali sve, ne možeš prići kuću. Nula, nula, otkad se čeka, radi sitnica, neki je, to je žalost. Povlačili su s ovima, šta je tu i problem, ne znam. Izgradnju ove transverzale od početka prate problemi. Prva faza je trebala biti okončana 2016. godine, ali su radovi bili obustavljeni više od godinu zbog spora opštine Novi Grad i firme TDS Energoinvest. Za okončanje druge faze, započete 2018. godine, koja je trebala biti gotova u maju 2019. moralo se izvršiti izmještanje pojedinih objekata. Treća faza počela je 2021. godine, kasnije je obustavljena zbog objekata koji nisu bili srušeni. Otklonili smo ključne probleme, a ključni problem nije bilo izvođenje radova, bilo je uklanjanje objekata koji su bili na trasi. To smo završili početkom marta, ovo što nam je bilo ostalo, tako da sad teren i dionicu imamo čistu za rad i ne bi smjelo se desiti da to ne završimo u ovoj godini. Deveta transverzala biće najkraći pravac između naselja Miljacka i Alipašino polje. Na taj način biće rasterećene gužve prema Buča potoku. Preko nove transverzale moći će se nastaviti kretanje direktno prema autoputu ili Rajlovcu i Vogošći. Kada se sve to stavi u funkciju, i novi i tranzitni, ali i naš lokalni saobraćaj će dobiti mnogo. Zapravo mislim da Sarajevo neće imati važniji projekat po njegovom završetku u proteklim decenijama od spoja 9. transverzale i Džemala Bijeća sa gradskim autoputom. Izgradnja 9. transverzale jedna je od značajnijih infrastrukturnih projekata u opštini Novi Grad, ali i gradu Sarajevo. Rasterećenje gužvi i bolja unutargradska saobraćajna komunikacija krajnji su cilj izgradnje, koja bi trebala biti završena do kraja godine.